Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav. Sila je dala intervju za magazin Saran. Moja posljednja izjava o Dogukanu. Sila Turkogul i Dogukan Gungur su veoma bliski prijatelji. Iako su to Sila Turkogul i Dogukan Gungur to rekli mnogo puta, ove vijesti se i dalje savjesno saopštavaju. Sila Turkogul je vrlo jasno govorila za Saran magazin o Dogukanu Gunguru. Dogukan Gungur je podijelio video na svom Instagram profilu. U ovom videu je upečatljiva intimnost Sili Turkogul i Dogukana Gungura. Međutim, ovaj video je emitovan na tabloidnim stranicama, dok je Sila Turkogul ugrizla svog partnera. Nakon ove vijesti, Saran magazin je nazvao Silu Turkogul. Zamolile su je da precizno objasni da li je zaljubljena u Dogukana Gungura. Sila Turkogul je dala sljedeći komentar ispod ove objavi i stavila tačku na diskusiju. Mi smo samo dva dobra i bliska prijatelja. Nakon ovog komentara Sili Turkogul sigurni smo da će ova vijest tvrdoglavo dolaziti. Zato su neki segmenti zasnovani na tome. Veliki pozdrav!